Časni Kur'an, Emra, dođe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Surat At-Tauba, ajet 18. Allah kaže, jedino onaj održava Allahove džamije ko veruje u Allaha, sudni dan i obavlja namaz i daje zekat i ne boji se nikog osim Allaha, veća je mogućnost da su ovi ljudi među upućenima. Časni Kur'an kaže kako treba da vi održavajte Allahove džamije. Allahova kuća je jedno mjesto gdje muslimani treba da se skupljaju i zajedno obavljaju namaz. Obično svaki čovjek isto ima svoj dom, svoje kuća gdje mi boravimo, gdje živimo i tamo tražimo mir. I na druge strane Allah isto kaže da vi treba da isto posjetite njegova kuća. Allahova kuća je Božja džamija. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, cijeli svijet, cijela zemlja je džamija za moje sledbenika. Gdje god dođe vrijeme namaz, oni treba da obavljaju namaz. Ali ovo je kada smo na putu, ali kada smo kod kuće, onda mi imamo jedno posebno prostor gdje mi obožavamo Boga zajedno. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako čovjek ne obožava Boga, ako ne dolazi u džamija i njegova kuća je onda kao mrtva i tamo nema duša, tamo nema života. I ovi ljudi koji ne pazi na tom opustvu, onda za njih može da se dogodi taj nesreća. Zato Allah kaže, oni koji vjeruju na Allaha i na sudni dan. Možda svaki čovjek kaže da imamo vjerovanje u Boga. Ali kakva je onda taj vjerovanje ako ne se vidi neki dokaz, neki znak u nama? Ako ne padamo na Boga, ako ne tražimo od njegovu pomoć, onda taj vjerovanje je šuplja priča. Imam Mahdi al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam napisao, ako imate vjerovanje da na taj rupa postoji jedna otrovna zmija, da li možete da stavite svoj prst tamo? Ako znate na ovo čaša postoji neka otrov, da li bi pili taj voda? Ne.
Ako bi znali na ovo šume ima tamo neki opasan lov, da li bi šetali tamo? Ne. I onda kakva je vjerovanje u Boga? Ako imamo vjerovanje u Boga, to znači mi ćemo biti odgovorni za svog dijela. I ako smo odgovorni, onda čovjek treba da pazi. Da li može da čovjek zna da tamo stoji policija i da on vozi brzo gdje je ograničeno 40 godina, ili da neko krade nešto kada vidi da čuvar stoji nad njegovom glavom. I tako treba da imamo vjerovanje u Boga, da svaka naša djela, šta mi radimo, da li Bog ljudi znaju ili ne znaju, Bog zna. I kada Bog zna, onda kako mi nemamo njegov strah. I zato ako bi imali Božji strah, onda mi ne bi ponašali za takav način kako treba da se ponašamo. I zato ako mi smo dalje od Božje džamije, onda mi smo dalje od Boga. I kada smo dalje od Boga, onda smo dalje od svog života. Zato što ako mi spojimo sa Bogom, onda imamo šanse da mi bi spasili svoje duša. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno nama uputio važnost za namaz i treba da obavljamo redovno namaz. I ovo isto mi imamo korist ako cijeli svijet ne obožava Boga, kod njega neće smanjiti ništa. I ako cijeli svijet pada na sađda, njegovo kraljestvo neće povećati. Njemu nije potrebno naša molitva, nama je potrebno, zato što nama treba njegov pomoć uvijek. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, munaficima su najteži jacija i saba namaz, ali kad bi oni znali koliko su sevapi za ovo dva namaza, dolazili bi pouzeći. Toliko je sevap za iša namaz i za saba namaz. Iako mi opšte budemo nemarni i spavamo do 10 sati, do 11 sati, nismo spomenali Boga, onda kako može da mi očekujemo da bi dobili njegov milost? U drugom hadisu koji također prenosi Hazrat Abu Hurajra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je jedne prilike primjetiviše da neki od vjernika nisu došli na namaz u džamiju, u džamatu, i rekao, volio bi da odem i nađem one koji nisu došli na namaz, a zatim da naredim da se sakupe drva i da im se zapale kuće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao puno milost prema čovječanstvu. Ali on volio da treba svi muslimani idu u džamija da obavljaju redovno namaz, pogotovo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo će biti prva pitanje, da li ste obožavali namaz ili niste. Ali ovdje on kaže, on bi naredio da zapali kuće. I onda dalje on rekao, ako bi ljudi znaju da u džamija ćemo podijeliti neki kosti, neka malo meso od ovi bakari ili od ovi ovca, svi bi došli. I nema bio žao za neki mali korist, ljudi trči, dolazi, ali ako se zove da dođu u džamiju, onda oni ne dolazi. Ako bi ljudi znaju, sada ovdje dolazi dole primjer država i on će dijeliti nešto, svi bi trčili tamo.
Ali primjer je jedan mali stvar i Allah koji je stvorio sve svijet, sve mir, on je vladar za cijeli svijet i on nama zove i kaže dođete kod mene, tražite kod mene i mi ne idemo. I kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako dobite nešto, na primjer, ako bi mi kažemo svaki čovjek ko bi došao u džamija na namaz i daćemo po 1 euro za svaki namaz, onda bi mi vidjeli da ovo mjesto bi bili manje za nas. Onda možda Džafar bi sjedio sa sveskom i pisao porodica Huso i Haso 5 član i 10 član i oni su došli danas 5 puta. I zato što ovo je kratki neki korist što ljudi gledaju i misli da ćemo ufati. Ali ovo stvar što Allah obeća da ću nagraditi poslije vaše smrti, onda ljudi misli zato što oni to ne vidi. Oni ne vidi taj savab, oni ne vidi taj dobro djela, oni vidi samo neka ovo kao pare ili paket ili neki takvi stvari. Oni trči prema tim stvarima i ne trči gdje je za njih većini spas i ta je stvar koja bi spasio njih za uvijek. I to je taj žalostno, taj stanje da ljudi ne gledaju za takve stvari. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto je rekao, onaj ko jaciju namaz klanja u džematu, kao da je pola noći proveo u ibadetu, koji je sabah namaz klanja u džematu, kao da je cijelu noć proveo u ibadetu. Zato što Allah tako nama dadne svoje blagodati, da čovjek kada spomina njega, on ne ostavi neki dug. U svijetu se dešava, ponekad jedan čovjek radi kod nekoga i onda čovjek ne plati. Onda neko dužan toliko pare za toliko maraka ili hiljada, čovjek je dužan, nije platio, ali Bog ne ostavi dug ni za 1 sekunde. I ako prema njega mi putujemo, trudimo, onda odmah gradi. Vidite, on kaže, ako klanjate jacija namaz ste završili, poslije ste otišli, legli, spavali mirno, tada ne spominate Boga. Ali poslanik kaže, onda Allah piše kao ovo, kada bi klanjali sabah, onda cijeli noć Bog piše da ste činili ibadet. Kada bi klanjali jacija, onda cijeli dan piše kako da ste klanjali. I to je veliki stvar. I naš džemat, Imam Mahdi a.s. došao da nama promijeni. Ako mi smo prihvatili njega i opet naša stanje je ista kako je bio prije, i onda mi kažemo, drugi muslimani ne idu džamija, mi ne idemo džamija. Oni ne klanjaju, mi ne klanjamo. Onda šta smo dobili? Šta ste pravili neka promjena? Šta imamo korist? Da smo prihvatili Imam Mahdi a.s. Mi imamo halifa, mi imamo duhovnu vođa koje nama vodi, ali mi ne slušamo njega. On kaže, promijenite sebe. Imam Mahdi a.s. nama rekao da ovo poslije, kada ste prihvatili džemat, on kaže, ovaj sistem bajeta osnovan je samo da okupi grupu bogobojazni ljudi u džemat. Tako da takva skupina bogobojazni ljudi vrši dobar utisaj na svijet, da jedinstvo ovih bogobojazni ljudi bude izvor blagoslova, veličanstvenosti i dobrih rezultata za islam. On voli sada islam, ljudi spominaju islam kao dosta negativno. I on kaže, ovo je sada Božji plan da bude jedna grupa ovi pobožni ljudi koji bi pokazali kroz svog dijela da islam ima svoje ljepota,
to dan danas postoji. I do dan danas ima takvi muslimani koji imaju korist od ovo učenja Islama. I dalje on kaže, zbog blagoslova jedinstvenog kalima i šahadata, oni će biti u stanju obavljati plemenita i ispravna dijela radi Islama. I ne trebaju biti lijeni, škrti i beskorisni muslimani. Vidite, svaka slova, svaki riječ pokazuje kako on očekuje od nas da mi ne budemo beskorisni ljudi, nego da mi budemo takvi muslimani koji imaju korist za drugi. Niti da budu kao bezvrijedni koji su Islamu nanijeli veliku štetu zbog svog neslaganja i nejedinstva, niti da budu kao oni koji su svojim bezbožnim stanjima iskvarili prelijepu lica Islama, niti da budu kao oni nemarni derviši i postijanici koji nisu svjesni potreba Islama i nemaju nikakvog saosjećanja za svoju braću. I onda on kaže, priključujući se ovom džematu, vi trebate napraviti potpunu promjenu u svom prethodnom životu, tako da imate istinsku vjeru u Allaha i da on postane vaš pomagač u svim nevoljama. Nemojte na njegovu naredbu gledati olako, nego trebate ispuniti svaku od njegovih naredbi i dokazati takvu odliku u svojim postupcima. I to je sada fali mnogo u Islam i mnogo fali ovdje kod nas. I časni Kur'an isto dadne jedna naredba posebno za naše sestre, posebno za žene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je uzeo zakletva od muškarac, on isto je uzeo zakletva od žene. Časni Kur'an kaže: Ya ayyuhan nabiyyu iza ja'akal mu'minatu yubashirnaka la yushrikna billahi shay'a wa la yasrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtani yaftarinahu بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Allah kaže: o vjerovjesniče, kad dođu žene vjernice da ti daju zavijete u tome da nikoga Allahu neće pridruživati i da neće krasti i da neće blud činiti, niti ubijati djecu svoju, niti iznositi lažne optužbe ni na koga, koje su same izmislile ispred svojih ruku i svojih nogu, i da te neće neposlušne biti u ovom što je dobro, onda prihvati njihovu zavjet i traži oprost od Allaha za njih. U istinu, Allah najviše prašta i milostiv je. Hazreti Aisha razijallahu anha dalje kaže: u vrijeme uzimanja zavjeta ruka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nikada nije dotakla ruku neke žene osim one koji su pripadat njegovi ukućanima, na primjer ako njegova žena i čerke. On nije dirao nikad neke druge žene, čak kada je uzeo zavjet beta. To su neke naredbe koje nisu samo za žene, nego isto su za muškarce. Zato svaki od nas je dužan da vidi svoje stanje, zato što samo mi možemo da vidimo sebe na koje položaje mi stojimo, da li mi imamo istinski vjerovanje u Boga ili nemamo.
I da li ovo vjerovanje se vidi kroz naš dijela ili ne. I ako nije, onda treba da krenemo prema Boga i slušamo Božje naredbe i promenimo svoj život i da postanemo istinski sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah je veliki, On može da oprosti. Ako smo nešto pogrešili, onda smo dužni da tražimo oprost od njega, zato što taj čovjek ko ne traži oprost, on sebe smatra kao ohol. I oholost kod Boga je najvelika jedan grije. Zato što šetan kada je odbio Božje naredba i on se pokazao oholost. Iblis pokazao oholost. I poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, kod svaki čovjek se nalazi šetan. I šetan je naš nafs. Šetan je čovjekova duša. Šetan nije nešto, neka vanjska sila ili koja je nevidljivo neki stvari koja pogodi čovjek, nego čovjek unutra sebe ima dvije sile, jedan da radi dobro djela i druga je za loša djela. I kada čovjek odluči da radi loša djela, on sam odluči. Nema neka, Allah tako je stvorio čovjeka da čovjek njemu dao potpuno sloboda i čovjek sam odluči. Ponekad čovjek, njegova odluka bude pogrešna i onda on mora da plati za taj greška. I taj greška može bude Božje grije, može bude neki nedostatak, može bude čovjek da zaboravi, može da bude čovjek pogreši. To sve stvari imaju svoje posljedice. I Allah napravio svoj zakon, kao sam prije dao primjer, ako neko pije otrov, on će umreti. I čak ako čovjek kaže, ja ne vjerujemo da je postoji otrov, može da neko kaže da ne postoji otrov. Ali onda bi rekli, hajde da probaš, sad će on pokazati otrov, da li postoji ili ne. I zato svaka Božja naredba treba da mi poštovamo i promenimo sebe i sledimo za njegove naredbe. I ako ne sledimo, ima posljedice u tome. I taj posljedice onda dolazi kao efekt. Kako smo radili, tako to dođe. Naprimjer, ako ovih dana oni koji posti, oni znaju da pred akšam onda budu jedni i gladni zato što nismo jeli cijeli dan. To je sada posljedica. Ali tamo za postije leži Božje nagrada i puno Allah obećao da Allah će dati posebnu nagrada za postači. I to su ti stvari, moramo da malo žrtvovamo za Boga. I tek tada možemo da dobimo njegovu milost. Ako sada muslimani su zdravi kod kuće i onda ne posti, oni su krivi. Da li su muški ili su ženski. Osim ako je neko bolesnik ili stara osoba koja ne može ili ako je neko na put i imaju neki takvi vrsti bolest. A drugi, oni treba da posti i onda kada osjeti gladan i to onda da li je da čini ibadat, obavlja namaz, onda ima nagrada. I za nagrada mi znamo kako su žrtvovali sledbenik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni su dali svoj život, oni su napustili svoje domovi. I Kur'an kaže i čak oni su hranili drugi i čak nije bio potrebno taj hrana. Oni su bili na vrh. I od nas Allah ne traži neka velika žrtvovanje, samo da obožavamo njega, da držimo njegove naredbe, da budemo pokorni i onda idemo na tom put i da budemo kao ovdje Allah naredio posebno za žene da ne govori laž, da ne čini blud, da ne pravi, ne optuži nekoga i to su sve stvari koje su grije i svaki stvar treba bude bilježena. Allah ima takav sistem. Naprimjer, kako sada ova kamera snima, onda
ako sam nešto pogrešno rekao, onda ovo će izađe na vidljivo da je ovo bio greška. I isto čovjek, šta god čovjek radi, to uvijek bude ovo bilježeno, to ostane efekt na tijela i zato časni Kur'an kaže na sudnji dan vaše noge, vaše ruke, vaše oči, svi će biti svjedok protiv vas. Možda da čovjek bi mislio kako ovo ruke budu svjedok protiv njega. Mi vidimo sada na ovo doba, kada bude neki kriminalac, kada bude neko ubistvo, onda oni nađu ovi otisak za ruke, onda oni nađu ubica, onda oni nađu ko je pravio. Ne može da čovjek i preko ovoga nama možda bude jasno kako onda Allah isto ima svoj sistem. I zato njegova milost je veliki, on može da oprosti, on je spreman da oprosti nas, ali treba da mi budemo njegovi robovi. Da ne budemo robovi od šetana. I kada bi postali njegovi robovi, onda ima samo spas za naše djece. I ovo je naš cilj, da naši muslimani, da oni postanu istinski muslimani. Da ne budu samo muslimani po imena, i nego da oni slijedi po stopa poslanika, da oni slijedi sledbenik Muhammad sallallahu alaihi sallam. I onda kada svijet vidi takvi muslimani, onda oni neće bojati, nego oni će pridružiti. U zapad, kada neki oni slušaju naše predavanje, kada oni vidi Ahmadi kako oni ponašaju, kako oni su shvatili za islam, onda nije to sviđa. Ne znam da li sam prije jednom dao primjer u Sarajevo kada sam boravio, dvojica iz Austrija, neki vojnik, oni su počeli da dolazi, nekoliko puta su došli, uzeli su neke knjige i onda jednom samo napravili kao dan otvorena vrata i onda neki obični Bosanci su došli da uzimaju informacija i jedan stari čovjek bio, njemu bio toliko drago, on kaže, alhamdulillah, ali on rekao, Gott sei Dank, viele Leute kommen, on i rekao koliko bi bio lijepo ako od ovi budu neki Ahmadi vidjeti. A drugi koji je bio mlad, on rekao, ako ja odlučim da prihvatim islam, ja bi prihvatio Ahmadija islam, zato što ovo je krasan islam. Ali Ahmadija islam nije naš islam, ovo je islam od časni poslanik sallallahu alaihi sallam. I to sada fali kod drugi muslimani, oni imaju islam, ali nemaju islam od poslanik sallallahu alaihi sallam. Oni nemaju islam od časni Kur'an, nego svaka država ima svoja ovo islam i zato kod ovih većina muslimana država nema mir. I to je taj stvari Allah poslao ima Mahdi al-Islam na ovo doba da se reši ovi problemi za muslimane. Ali kako može da ako je jedan čovjek, on je bolestan i da zna i preko puta sjedi doktor, on ne ide kod lekar da uzmi lijek, ne može da se on ozdravi. I lijek za muslimana je poruka Ahmadija džemat. I ako oni ne prihvati, oni će patiti. Koliko dugo oni odbijaju ovo poruka, toliko dugo oni će patiti. Zato što to je bio sada rješenja koje Allah ni poslao za njih. Neka Allah nama uputi da mi postanemo muslimani i ako bi mi postali muslimani, onda Allah će postati naš gospodar. Inače, ako čovjek bude nemaran prema Boga, onda kod Božije oči takvi ljudi kao ne postoji. Mi imamo primjer za Hazrat Nuh a.s. Bio poslanik, prihvatili su samo par ljudi i cijeli ovi narod koji su tamo živjeli na taj područje, svi su otopili. Allah nije imao milost, Malik oni nisu imali milost za ti ljudi. Zašto? Zato što oni su postali robovi za šetan. Oni nisu postali Božji robovi. I tako ovo se dešava nekoliko puta. Za svaki poslanik kada je dolazio, oni koji su odbili, oni kao da ne postoji. Kada mi vidimo nekad nekoliko miliona ljudi poginu, onda ne plaće niko za njih.
ne plaće Malik, ne plaće niko, ali ako je jedan čovjek koji je Božji čovjek, Allah samo njega spasi. Allah ima briga samo za njega. I cijeli narod može da se pati, ali da budu ubijani, Allah nema nikakvi milost. Zato što oni sami su bili odvojeni od Boga. Oni nisu odlučili da se spoji sa Bogom. I zato oni nisu Božji robovi, oni ne pripadaju Boga. Da li može da jedan sin, on izađe kući, pravi neki kriminalac i da otac njega zagrlio, moj sin, gdje si dođe? Ne. On bi rekao, zbog tebe imam problem, nemoj da više tebe gledam. I kako može onda Bog voli takvi ljudi koji njega ne voli? I ako mi krenemo prema njega, onda on nama uzmi. Onda on nama spasi, on nama drži. I na kraju samo hoću da kažem, nama je jasno da je ovo život je kratak. I neki ljudi kada budu mladi, onda oni kažu imamo još vrijeme, klanjat ćemo kasnije. Ali ne se zna kada bi oni dobili taj ovo vrijeme. Neki ljudi misli, sada smo mladi, neka sada živimo slobodan život, bez nekih granica, možemo da radimo, možemo da pijemo, možemo da pravimo blud, možemo da radimo šta god hoćemo, ali oni to ne znaju. To neće trajati za uvijek. Jednog dana, kada čovjek ostari, onda on zgubi ovo osobine da pravi grije. I zašto ne odrekne na vrijeme? Zašto neće da napusti prije toga? I zato se kaže, kada čovjek čini toba i dok je mlad, ovo je način za poslanika. To znači koliko je visoki statut za omladine koje čini toba i drži Božji pravac. I kada čovjek čini toba, to ne znači da danas kaže Allah oprostiš, neću više praviti grije. I sutra dan onda misli, Allah već zaboravio, jučer sam rekao, sada možda on ne zna. I opet on nastavi. Ne može tako, ne može da Allah zaboravi. I sutra dan opet tako, i onda nema nikakva fajda ili korist od toga. I zato Allah u Kur'an se kaže, kada je šetan rekao da ja ću uzeti ovi ljudi, da oni idu na stran put, da ne obožavaju tebe, i onda Allah rekao, dobro, ali oni koji su moji robovi, ti nemaš vlast nad njima. Ne možeš ti da imaš kontrola za ovi ljudi koji su moji robovi, koji su Božji robovi. I to su ti stvar da je za Allah stvorio ovo svijet za svoje robovi. I ostali onda svijet, na primjer, kada se mi nekad posadimo neki žita, onda neka trava ili nešto ovako stvari koje nemaju neki korist, sam se nikne. I onda ovi ljudi, drugi, koji nemaju korist ni za Boga, ni za čovječanstvo, njihovi primjer je takvi. Da oni nisu kao ovo žitarina koja dadne korist za čovječanstvo, nego oni su ovakvi, kao neka trava, nešto ovako izašao bez veze, sutra dan kada ne treba neko ovako kosi i baci, ali da zapali. A drugo, ovo brašno, svi onda kuhaju, pravi, jedu i voli, to je to sve. I to je ta stvar za takvi ljudi koji ne voli Boga, koji ne obožavaju Boga, koji su odrekli Boga, njihova je stvar taka. I onda za takvi ljudi kao da oni uopšte ne postoji. Onda vidite koliko čovjek zgubi. Samo za ovaj kratki korist koja neće trajati za uvijek. Možda za 10 godina, 15 godina, onda gotovo. I zato omladine treba da misli o tome.
Allah vas dao potpuno sloboda. Eli za ovo sloboda, ako koristite na ovo, da pravite grije, da prekršite Božje zakoni, neće niko vama sprečati. Ako bi Allah tako napravio, da jedan melek stoji sa ovo štab, čim čovjek nešto pogreši, on udari u glava, onda možda čovjek tako ne radi, ali onda ne bi bio savab, zato što onda je Allah bi mešavao. Već ovi meleki, anđel, oni su već postojali da samo obožavaju Boga. Oni nemaju osobine da radi neka loša djela. Ali čovjek može da bude veći stepen od meleka, kao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On stigao do taj nivo gdje Džibrail a.s. nije mogao da ide. I on rekao, o Muhammed, do ovdje ja idem i dalje ja ne mogu. To se pokazuje da čovjek ima više vrline nego malik. Zato što malik ne može da radi loša djela. A čovjek ima sloboda i on može da prođe kroz malik. Onda malik njega služi. Malik njega da pomažu. Malik njega čuvaju. To onda vidite koliko je velika statut za čovjek. I zato ovi omladine treba da razmisli, duboko razmisli i da treba da počinemo da volimo Boga. Nara tekbir! Allahu Ekber. İslami Ahmediyat! Zindabad. İslami Ahmediyat! Zindabad. Nara tekbir! Allahu Ekber. Ako bi počinemo da volimo Boga, onda vidjet ćete da vaš život skroz će promijeniti. Onda postanite jedna nova osoba, druga osoba, lakše, lagano, koja ide prema Boga, koja pazi čovječanstvo, koja ispuni rodbinske veze, koja ispuni sve ovo potrebe što je Allah nama naredio. I to je ta stvar koja ide za uvijek. Ovo je taj savab, ovo su ti ovi marake ili euro koja može da donesi korist. Ako ovako neko dijeli da damo pare da dođete u džamija, to nemamo ni korist ni na namaz, ni za pare. Ovo brzo se potroši. Ali ovo savab što Allah dadne, to traje za uvijek. Zato što on obećao da oni koji su moji robovi, kada dolazi vrijeme da oni idu na drugom svijetu, onda Malik oni kažu, ja ayyatuhan nafsil mutmainna torji'i ila rabbike raziyatan marziyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. O duša smirena, dobro si ti završio svoj zadatak na ovom svijetu. Sada je došao vrijeme da vratiš prema svog gospodara. I on bude zadovoljan i ti budeš zadovoljan sa njim. I ovo je taj uspjeh koja pripada vjernicima ili samo oni vjernicima koji drži taj pravac. Neka Allah nama tako uputi, neka Allah nama podari svoj ljubav i da neka Allah nama dadne ovo osobine, da naši ovo dobro djela se poveća i naša loša djela se smanjuje i da mi počinemo da nadvladamo svog nafsa i ne dozvolimo da šetan vlada na nama. I to je taj poruka koja ostane trajno, ovo poruka koja može da dadne život na nama i naše djece, sljedeća generacija. Neka Allah nama uputi prema svojim putovima. Amin. Dua. Allahumma amin.